Prije tačno 8 dana u Cazinu je osnovana stranka demokratske aktivnosti. Za predsjednika ASDA izabran je Izet Hadžić. 60 minuta večeras otkriva ko su čelnici nove stranke koju otvoreno podržava osoba sa evropske i američke crne liste Hasan Čengić. Raskrinkavanje ASDA. Avdo Avdić. Primjećujete li razliku između likova na ovim i na ovim snimcima? Ako niste primijetili, razlika je tek u tome što je umjesto Hasana Čengića, pored cazinskih pobunjenika, prošle sedmice sjedio Izet Hadžić. On je prvi predsjednik ASDA, stranke koji su osnovali izbačeni i suspendovani kadrovi prave stranke demokratske akcije. Stoga ćemo prvi dio priloga posvetiti njemu. Priču o Hadžiću započet ćemo ovdje, gdje se u julu 95. godine sastao sa tek prognanim srebreničanima, među kojima je bio i Hakija Meholjić. Na sastanku kad smo došli, nakon umorni, iscrpljeni, nikakvi, jer prošli smo šumom, nije bilo nikakvih dobrodošlice, ja kažu, selam alej, dobar dan, faljen Isus, pomoz Bog, bilo šta, nego prve riječi koje je uputio Izet Hadžić su bile: nemojte misliti što mislite. Imamo snage i moć da s vama obračunamo. I tada je, tvrdi Meholjić, bilo jasno da je Srebrenica prodana, a da je detalje o svemu tome znao i tadašnji predsjednik Tuzlanskog kantona Izet Hadžić, koji je Srebreničanima koji su preživjeli genocid otvoreno prijetio. To što sam im rekao, ne znam tačno na što Hakija aludira, ali ja se i dan danas time ponosim. Hadžić se vjerovatno ponosi i time što su ga godinu poslije na obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici prisutni gađali kamenjem i jajima. No, o tome ćemo drugom prilikom, jer postoji još jedan događaj u vezi sa Hadžićem kojeg sada moramo pomenuti. U pitanju je naime nabavka oružja za potrebe armije Bosne i Hercegovine. Hadžić je taj posao, vrijedan milion maraka, povjerio sumnjivom biznismenu Živinica Harisu Ređiću, koji je učestvovao i u pljački dionica Tuzlanske banke. Hadžić me pozvao, dao ovlaštenja i uputio. Na koga? Na, s Omerom Čavišovićem na adresu u Zagreb. Po dolasku u Zagreb, kad smo trebali da ostvarimo kontakt sa osobom koja je trebala da isporuči određenu opremu, vidjeli smo da se radi o planiranoj, da kažemo, pljačici. I Hadžić tvrdi da je u pitanju bila prevara. Milion maraka, 95. smo mi deponovali u Tuzlanskoj banci za nabavku oružja za potrebe drugog korpusa i za potrebe Srebrenice. I tad je se radilo o jednom pokušaju prevare, mene kao guvernera. Ali Haris Ređić tvrdi da je posao isplanirao upravo Hadžić. Ja, da sam znao za tu prevaru, ona bi bila izvršena do kraja, ako je mislio da sam ja trebao biti učesnik u toj prevari. Ovom pljačkom se više nećemo baviti, dok se Ređić i Hadžić ne usaglase ko je od njih dvojice pokušao ukrasti milion maraka. A mi ćemo za to vrijeme predstaviti kadrove ASDA. Ovom je presudom nesvršeni Medreslija, Hozanović Rifet, od oca Mehmeda i majke Đulce, proglašen krivim zbog krivičnog djela nanošenje lakše tjelesne povrede tadašnjim načelniku općine Cazin, Zuhdi Dizdareviću. No, nije jedan od osnivača ASDA samo sklon nasilju. Hozanović je naime, kako smo i ranije izvještavali, pokrao Merhamet, ali njegov predsjednik o tome, navodno, ništa ne zna. Sa Rifetom sam popio nekoliko kahvi, u većini slučajeva se slažemo, ništa više. Je on poznata njegova uloga u pljačkanju Merhameta? Nije. Fikretu Draganoviću je međutim poznata Hozanovićeva Merhametli uloga. Merhamet, regionalni odbor Bihać, je za protekle 3 godine i nekoliko mjeseci potrošio preko 400.000 maraka. Koji je na čelu tu regionalni? Pa na čelu je Hozanović Rifet. Zna Draganović i gdje je otišao novac kojeg je Merhametu dala vlada Unsko-sanskog kantona. Njima Merhamet služi kao logistička baza, njima Merhamet ne služi kao humanitarna organizacija, već to treba da bude pretvoreno u logističku bazu odakle će se financirati razne stvari. Koji? Pa direktno i politika. A tužilaštvo utvrđuje detalje. Tužilaštvo skupa
sa odjelom za privredni kriminal kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova provodi određene istražne radnje u vezi muslimanskog dobrotvornog društva Merhamet i njegovog rada. Na istragu valjda neće utjecati iranski predsjednik Ahmedinejad, kojeg je ljetos posjetio Hozanović Mehmed Arifet. I o sumnjivim poslovima Nermina Ogreševića, koji su u vezi sa izgradnjom vodovoda Ljubijankići, građenog od kuvajskog kredita od 5 miliona dolara, predsjednik ASDA ne zna ništa. Ja znam da ćete vi ovu izjavu isjeći, ali vi krivo optužujete čovjeka, jer kad je se to desilo, čovjek studirao. Evo, gospodine Hadžiću, vašu izjavu nismo isjekli. Kao što nismo ni krivo optužili Ogreševića, jer on sam priznaje da je vodio projekat vodovod Ljubijankići. Završavam vodovod Ljubijankići u vrijednosti od 10 miliona konvertibilnih maraka, čime ćemo omogućiti da svako naše domaćinstvo u našoj općini ima kvalitetno vodosnabdjevanje. Ali o detaljima neki drugi put. Možete samo pojasniti oko vodovoda bilo? Gdje je kuvajski kredit od 5 miliona? Nema problema nikakvi. Fizički napad. Pa vi mene napadate fizički, ja ću vas tužiti. Ne znamo da li će Ogrešević stići da nas tuži, jer Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-Savskog kantona intenzivno provodi istragu u vezi sa vodovodom Ljubijankići. A dok čekamo optužnicu protiv Ogreševića, pozabavit ćemo se drugim članom predsjedništva ASDA, optuženikom s kraja 90-ih, Beganom Muhićem. Tadašnje općinsko tužiteljstvo u Kalesiji je protiv Begana Muhića 99. godine podiglo optužnicu koja ga tereti da je počinio iz nehata kazneno djelo, teško djelo protiv sigurnosti javnog prometa. U toj saobraćajnoj nesreći na putu Tuzla Kalesija smrtno je stradao dječak Midhat Subašić. Muhić Began se je udaljio sa lica mjesta nakon što je pregazio tijelo Subašić Mihata. Vozilom je upravljao pod dejstvom alkohola i brzinom koja nije bila u tom momentu prilagođena uvjetima vožnje niti saobraćajnoj situaciji. Ali za predsjednika i rođaka Muhić Began naravno nije kriv. To mi je sve poznato. Ali je mi poznato da je bio oslobođen. Ali poznato da je bio suđen. Poznato mi je da je bio oslobođen. I poznato mi je da nije kriv u tom slučaju. To će ipak utvrditi kantonalni sud u Tuzli, na kojem je prije mjesec započelo obnovljeno suđenje članu predsjedništva ASDA Beganu Muhiću. Zvanično, Mujo Letva nije imao problema prilikom danonoćne vožnje službenim autom. On je ipak poznatiji po nasilničkom ponašanju, što je prije 12 godina na svojoj glavi osjetio i aktualni član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Haris Ilajđić. Samo Beganović ima sreću, svi mu halali medila. Haris Ilajđić je velik čovjek. Napali su ga ovi ljudi ovdje. On je njima halalio, jer on zna da su oni bili zavedeni. A kada je Silajđić zaboravio Letvu, zašto ne bi njegov simpatizer Izet Hadžić? Mujo Beganović. I da, za kraj, riječ dvije o vanjskim saradnicima ASDA. O patrioti je riječ. Ja sam ponosni što sam bio večeras ovdje, jer ovo su ovdje istinski patrioti Bosne i Hercegovine, gdje su oni, tu sam i ja. A gdje je Bahtić, tu je i Milorad Dodik. Meni je drago da je sad Dodik fino, da smo krenuli europski put sa SNSD-om. Na putu za Europu, Bahtiću i Dodiku bi se pridružio i Hasan Čengić. Stihićevom politikom veli, Evropa je daleko. Ne može se u Evropu sa takvom politikom. Ne može se Evropi podvaliti demokratsko ime partije, a totalitarni sadržaj. Nije Evropa naivna.
Nisu naivni ni BH građani, koji dobro znaju da je Evropska unija Hasanu Čengiću dekretom zabranila ulazak na svoju teritoriju. A upravo je on ideolog ASDA.